Dakle, vlada vam je na prošloj sjednici imala rješenje o imenovanju kriznog tima odgovornog za provedbu plana intervencije o mjerama zaštite sigurnosti i opskrbe plinom. Na toj listi su državne agencije, nadležne institucije i tvrtke u vlasništvu države, osim jedne. Osim jedne. Ima jedna privatna firma. Također, naravno, direktno vezana za uvoz ruskog plina. Radi se konkretno o jedan od članova tima, vam je direktor PPD-a. I ja se sad moram zbilja zapitati da u trenutku gdje cijela Europa, da pače svijet, ide u zamrzavanje imovine ruskih oligarha, mi istovremeno ljude povezane s njima stavljamo za ministre, stavljamo, evo, u krizni stožer, to je zapravo krizni stožer za opskrbu plinom u Hrvatskoj. Dakle, tvrtku koja je ekskluzivni uvoznik Gazpromovog plina u Hrvatsku. Ja se pitam koliko je vlada premijera Plenkovića zaista predana ciljevima, zajedničkim ciljevima implementacije sankcija Rusiji, koje uključuju i zamrzavanje imovine, ali isto tako sprečavanje tokova ruskog kapitala.